Konstitutivnu sednicu otvorio je predsjednik iz prethodnog saziva Marko Svičević, a zatim je predsjedavanje ustupio najstarijem odborniku Ljubiši Vasojeviću. U radu sednice do izbora predsjednika pomagale su mu dve najmlađe odbornice, Milana Jovanović sa liste Aleksandar Vučić i Ivica Dačić za našu decu i Emira Rovčanin sa liste Zajedno za Prijepolje Rasim Ljajić i sekretarka Skupštine iz prethodnog saziva Zemina Kozica. Nakon izveštaja verifikacione komisije, odbornici i odbornice položili su zakletvu. Za predsjednika Skupštine opštine izabran je pravnik Izudin Šantić, član Sandžačke demokratske partije. Ja ću insistirati da se isključivo poštuje dostojanstvo Skupštine. Dopuštaću krajnje demokratičnu i ako treba opširniju raspravu, ali da to bude u nekim demokratskim okvirima, da to bude uz puno uvažavanje svih ostalih kolega, odbornika, da to bude u jedno izgrađivanje dobrih međuljudskih odnosa ovdje u samoj Skupštini. Dakle, krajnje liberalna demokratska rasprava, ali u jednom dostojanstvenom tonu. Skupštinska većina je za zamjenika predsjednika Skupštine opštine izabrala doskorašnjeg zamjenika predsjednika opštine, prostornog planera Stanka Kijanovića, člana Socijalističke partije Srbije. Za sekretara Skupštine postavljena je diplomirana pravnica Bjanka Novović, koja je u prošlom sazivu bila zamjenica sekretara Skupštine. Predsjednik Skupštine je za predsjednika opštine predložio diplomiranog pravnika Vladimira Babića i Srpske napredne stranke. Glavni od prioriteta će nam biti transparentnost rada i povećanje, stavljanje akcenta i građana u prvi plan. Također želimo da radimo mnogo toga u pogledu infrastrukturnih ulaganja, želimo da sprečimo curenje budžeta kako bi efikasnije i kvalitetnije radili. Također, pored toga, razvijat ćemo i turizam i sve ostale segmente prirode, poljoprivrede, ali najbitnije nam je da sprečimo raspanje budžeta, da budemo transparentni i da građanima budemo u prednosti. Babić je za zamjenika predsjednika predložio Esada Hodžića, predsjednika opštinskog odbora Sandžačke demokratske partije. Mnoge metode koje smo mi u našem radu, organizovanost, stručnost, posvećenost, timski rad itd. koristili su se, pokazali kao dobre i zato je Prijepolje imalo zapažene uspehe u regionu. Više puta ponavljamo da je Prijepolje bilo lider u regionu po svim parametrima, danas smo nažalost na začelju. Za članove opštinskog veća Babić je predložio Dušku Bajić, Zorana Despotovića, Slavenka Grbovića i Zorana Petrića, koji su bili kandidati na listi Aleksandar Vučić, Ivica Dačić za našu decu i Predraga Čičića i Armina Mojezinovića sa liste Zajedno za Prijepolje Rasim Ljajić. Novo opštinsko rukovodstvo izabrano je jednoglasno glasovima 29 prisutnih odbornika i odbornica, jer su u oči glasanja skupštinsku salu napustili odbornici opozicije.